Zekanović kaže gospodinom Zekanović. Ne, dakle, nisam bio jučer, kratko sam bio u Saboru, nisam ga vidio, ja nisam se čuo, nemamo mi nekakav običaj se. Hrvoje Zekanović kaže, zastupnici tzv. Desnice su antivakseri, jesu. Kako komentirate to? Dakle, pa to je ono što sam govorio, ljepljenje etiketa. Dakle, ne znam što to znači biti antivakser. Antivakser bi značilo biti osoba koja zazire od bilo kakvog cijepljenja. Dakle, ja sam cijepio svoje dijete svim cijepilom, tako da, ali nema, niti će me iko natjerati, dakle, nema nikakve šanse da svoje dijete cijepim s ovim cijepivom, jer ova bolest za moje dijete nije uopće opasna. Imao sam koronu, prebolio sam je, znači ona gotovo svaku večer iz svog kreveta dođe u naš, bila je s nama dok smo ja i žena bili bolesni, djetetu ništa nije bilo i netko da tjera moje dijete, dakle, na cijepljenje s nečim što zbog bolesti koja nije opasna za njega, dakle, o tome nema govora. I to je razum taj o kojem govorim kada govorim o upravljanju ovom krizom.